Kijev je pokušao da sa 7 vazdušnih i 2 pomorska drona napadne objekte na teritoriji poluostrva Krim u blizini grada Sevastopolja. Svi oni su uništeni, saopštilo je Rusko ministarstvo odbrane. Također su u severnom delu Crnog mora primjećena i uništena iz standardnog naoružanja čamca obalske straže 2 bespilotna čamca oružanih snaga Ukrajine, dodalo je Rusko ministarstvo. Snimak bitke kod Sevastopolja objavljen je na društvenim mrežama, pokazujući način na koji je ruska mornarica odbila neprijateljski napad. Još 5 bespilotnih letelica oboreno je elektronskim udarom prije nego što su došli do svojih ciljeva. Tokom napada ukrajinskih dronova nije bilo žrtava i materijalne štete. Kretanje čamaca i trajekta kroz Sevastopolski zaliv, koje je zaustavljeno zbog masovnog napada dronovima, sada se normalno odvija, saopštile su vlasti na Krimu.